Predsjednica vlade, Ana Brnabić, sastala se u Njujorku sa predsjednikom Švajcarske, Alenom Berseom, pri čemu je istakla da je Srbija posvećena nastavku dijaloga Beograda i Prištine. Brnabić je ocijenila da je to težak proces i da zahteva puno vremena i strpljenja. Švajcarska, koja je jedna od zemalja koja jako mnogo podržava nezavisnost takozvanog Kosova, zemlja koja, čini mi se, prvi put sada insistirala da čuje šta je to što oni mogu da urade da pomognu Srbiji u dijalogu sa Prištinom. I insistirali su na tome, čak su me nakon toga zaustavili njihova televizijska ekipa da vidi kako mi gledamo na taj dijalog, šta Švajcarska može da uradi da podrži tu inicijativu, tako da evo još jedna stvar u kojoj mi se čini da je prepoznati svi napori Srbije da napravimo jedan iskorak u jedan održivi mir, održivu stabilnost na Balkanu. Premijerka je istakla da je Srbija sprovela značajne političke i ekonomske reforme, dodavši da je rešavanje pitanja Kosova i Metohije posebno važno za budućnost Srbije. Prema njenim rečima, za Srbiju je veoma značajna puna implementacija Briselskog sporazuma. Predsjednica vlade je tokom razgovora predstavila najvažnije rezultate reformi u oblasti ekonomije i obrazovanja, uz napomenu da je švajcarski model dualnog obrazovanja bio dobar primjer za Srbiju i da smo usvajanjem zakonskih rješenja stvorili uslove da dualno obrazovanje zaživi u Srbiji u većem kapacitetu. Ana Brnabić je izrazila zahvalnost na podršci koju vlada Švajcarske konfederacije preko Švajcarske agencije za razvoj i saradnju pruža Srbiji, a posebno je značajna podrška timu koji sada radi pri kabinetu predsjednice vlade, a bavi se pitanjima smanjenja siromaštva i socijalne inkluzije. Brnabić i Berse su razgovarali i o digitalizaciji kao pitanju koje je među prioritetima obe zemlje.